sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik uputio je saučešće porodici preminulog glumca Milana Laneta Gutovića, koji je, kako je istakao, ostavio neizbrisiv trag u srpskom glumištu. Lane Gutović posjedovao je poseban glumački izraz po kome je bio prepoznatljiv, ali i voljen i poštovan od publike i svojih kolega, navodi se u telegramu saučešća Dodika. U saopštenju iz njegovog kabineta navodi se da je Dodik ocenio da će ime Milana Laneta Gutovića ostati večno zapisano među imenima doajena srpskog glumišta, a njegovo glumačko umeće biće večna inspiracija mladim glumcima.